Jedan od inicijatora ideje formiranja poljoprivredne komore, poljoprivrednik Branko Vujić, kaže da bi one bile organizovane po ugledu na zapadne zemlje sa prilagođavanjem ovdašnjim uslovima. Njihov zadatak, dodaje Vujić, biće briga o primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji kroz uključivanje u donošenje novog zakona o zemljištu, posebno u delu izdavanja zemljišta i borba za izdvajanje više državnih sredstava za podršku ovoj proizvodnji. Ovo ne živi samo mjesec dana, nego ovo živi u nama 2 godine. Ljudi su spremni da se za ovo bore i ja mislim da ćemo na ovaj način, ako uspijemo da u jednom momentu oformimo barem 15 takvih grupacija, poslije će to ići vjerojatno lakše, pokazati Ministarstvu poljoprivrede i vladi da se nešto dešava, da će morati ponovo drugačije da nas posmatraju i da će za mnoge stvari morati da se posavetuju i pitaju poljoprivrednike. Predsjednik Društva agrarnih ekonomista Srbije i profesor Poljoprivrednog fakulteta Miladin Ševarlić smatra da bi umjesto formiranja jedne ovakve komore mnogo bolje bilo revitalizovati Zadružni savez. On smatra da je za razliku od komora koje su svojstvene preduzećima, zadrugarstvo svojstveno primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji na porodičnim gazdinstvima. Mi tu imamo tradiciju od sredine 19. veka. Jedna smo zemalja koja je članica osnivač Međunarodnog zadružnog saveza u Londonu 1895. Ne vidim razloga zašto bi mi napustili tradiciju. Bojim se da u težnji za pomodarstvo i da bi bili in, kako se to uobičajeno kaže, često gubimo korene sa tradicijom i sa onim što je karakteristično za našu zemlju. Prvi korak u ovakvom organizovanju poljoprivrednika trebalo bi da bude formiranje grupacije pri Privrednoj komori, ne samo u Subotici, već i u još 20 do 25 drugih vojvođanskih gradova, odnosno privrednih komora. Formiranje prve grupacije očekuje se do 15. maja.